Pozdrav ljudi, danas ćemo igrati kantere, kao što možete vidjeti, igramo kanter strike, 1-6, K6, ucaj, to. Ubijamo ih. Ne. Ja. Nastavit ćemo kada se opustila. Nastavljamo. Sad ću da nam... To. Famas. Dalje pištolj, taj. Ike, pa ajmo da zapijed uzmem. Smoke. Ike, ne. Pobjeda. Ne. Smoke with every day. Smoke with every day. Koji sam ja? Prvi. Evo tu prvi sam. Mogu jedan me pati. Well.
smoke weed every day. Više me. Čekajte. Na sve, kao što vidite, mi smo na drugom mapi. Hvala, sakaj, ovako da imamo. Ja. Sad ga mogu pohati. There's three. Kao što vidite, promijenio sam lika. Uzet ćemo kao i uvek. Tu. Sad ću doći. Dual. Bacaj! Što sam ga pukao u glavu? Ovog mog. Stavljam odmah čim... Ja nisam vidio. Ja sam slučajno promijenio. Znači, slučajno promijenio. Ja, idi bre u djavola što sam up. Evo, tu hoći. Evo gdje pada. Thank you.
Não, são lá no desço. Não, não. Posso ir bom, posso te mostrar é bom. Lá no sul não. Porque não vai fazer tanto. Ora, te mostrei que eu vou explodir. Tá, mas... Só uma peça nas nezes é que é o próximo ponto. Da nezes, né? Batido. Batido. To je bilo to. To se tiče ovog klipa, uvijemo se u sljedećem klipu. Hvala na pažnju.